Zimsko održavanje lokalnih puteva i gradskih ulica u Šapcu tokom zimskih meseci dobilo je preduzeće Jugokop. Plac sa spremnom mehanizacijom obišli su gradonačelnik Nebojša Zelenović, direktor Direkcije za puteve Miodrag Filipović i direktor Jugokopa Boban Janković. U ovom momentu Direkcija za puteve grada Šapca održava 250 km lokalnih puteva i oko 70 km gradskih ulica. Firma Jugokop sa svojim kapacitetima u potpunosti može da zadovolji potrebe održavanja puteva tokom zimskih meseci. Danas je upravo potpisan ugovor između Direkcije za puteve grada Šapca i preduzeća Jugokop o poslovima na održavanju u toku zimskog perioda lokalnih puteva i ulica u gradu. Radi se o poslu koji je vrlo značajan za grad. Mi održavamo oko 250 km lokalnih puteva i oko 70 km ulica u gradu, tako da očekujemo da i ove zime neće biti nekih većih problema, što možete vidjeti na osnovu slike gdje je prikazana mehanizacija na koju možemo računati u toku zimskog perioda. Mi do sada nismo imali problema, imamo višegodišnju saradnju sa preduzećem Jugokop, tako da uz njihovu kvalitetnu mehanizaciju i iskusne ljude koje rade u Direkciji za puteve, očekujem da ni ove godine kao i prethodnih 10 godina ne bude većih problema u toku zime. U ovom trenutku imamo 100 tona soli i određenu količinu rizle koja je potrebna za taj prvi talas zimski, a imamo ugovor naravno o nabavci soli, tako da to kupujemo onako prema potrebi. Znači, sve su to poslovi koji se rade godinama unazad, tako da ne očekujemo neke veće iznenađenja ni ove zime. Veoma značajan posao održavanja puteva na teritoriji grada Šapca dobila je upravo šabačka firma, koja je i do sada u višegodišnjoj saradnji pokazala veliku efikasnost. Grad spremno dočekuje predstojeće zimske mesece. Ja sam danas došao da zajedno sa direktorom Direkcije za puteve obiđemo preduzeće koje je dobilo priliku da u sljedećem zimskom periodu održava puteve i brine o tome da naši Šapčani imaju prohodnost na svim mogućim putevima. Ja sam danas zaista impresioniran onim što sam video, jer očigledno je sve spremno i naši građani nemaju razloga za brigu. Dakle, zimska sezona kreće, službe koje to rade su spremne i to je dobra stvar. Naročito mi je drago što je u pitanju domaća šabačka firma i što postoje firme u Šapcu koje su sposobne da odgovore na ove stroge uslove koji su postavljeni, i drago mi je da i nadam se da će ih biti još više u svakom segmentu poslovanja. Mi kao grad moramo podržati šabačke firme, u šabačkim firmama rade Šapčani. Jako nam je važno da oni dobijaju sve ove poslove koje su od interesa za grad Šabac. Također moram da kažem da je i dobro da postoji kako ta politička stabilnost, odnosno postoji podrška domaćim kompanijama. Sve ovo što nam se dešava u zadnjim nedeljama se trudi da to naruši. Dakle, mi smo dobili poverenje građana da sprovodimo našu politiku. U toj politici najvažnije mjesto imaju zapošljavanje i omogućavanje da ljudi zarade više. Najbolje će to uraditi domaće kompanije kojima se otvara prostor i stabilnost u poslovanju. Sve drugo može da to ugrozi i da na neki način dovede u pitanje dalji razvoj grada. Dakle, mi smo dobili poverenje da brinemo o građanima i to ćemo raditi. Firma Jugokop je spremna da u svakom momentu izađe na teren i svojom mehanizacijom i ljudstvom u potpunosti obezbedi normalno funkcionisanje svih lokalnih puteva i gradskih ulica, rekao je direktor Jugokopa Boban Janković. Ovdje danas vidite deo mehanizacije preuzeća Jugokop, koja je namenjena za održavanje puteva u zimskim uslovima, imajući u obzir da već dugi niz godina se bavimo zimskim održavanjem, kako na teritoriji Šapca, tako i na teritoriji drugih opština. Posjedujemo potrebnu mehanizaciju, opremu i obučeno ljudstvo za rad u zimskoj službi. Predstavili smo deo samo mehanizacije i potrebnih sredstava za rad, za održavanje zimskih puteva, kako za održavanje gradskih ulica, tako i za održavanje lokalnih puteva sa pratećom mehanizacijom za rad. Ovo nam je centralni punkt za održavanje puteva. Tu je skladište soli. Direkcija je obezbedila potrebne količine soli za posjepanje puteva i kamenog materijala, tako da spremni smo za početak zimske službe. Operativni smo, sposobni i mislim da nećemo imati problema na održavanje samih puteva. Ozbiljnije zahlađenje meteorolozi najavljuju već od četvrtka sa jutarnjim razevima i kišom tokom dana. Već krajem novembra mogu se očekivati i prve snežne padavine u nižim predjelima, koje nadležne službe grada Šapca dočekuju spremne.